počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas na ceremoniji polaganja kamena temeljca za izgradnju nove fabrike kompanije PVO Group u Preljini kod Čačka da očekuje u narednom periodu još veću saradnju sa nemačkim kompanijama i najavio da će u novoj fabrici u gradu na Moravi biti zaposleno 800 ljudi u narednim godinama. Sve je učinjeno da ova firma dođe u Srbiju i u njoj će biti zaposleno više od 500 ljudi u narednim godinama. To će narasti i na 800 ljudi, naveo je Vučić. Predsjednik Vlade Republike Srbije Miloš Vučević razgovarao je danas sa komandantom vazduhoplovnih snaga Arapske Republike Egipat, maršalom Mahmudom Fuatom Abdegavatom, o mogućnostima unapređenja saradnje u oblasti bezbednosti, odbrane i vojno-tehničke saradnje. Predsjednik Vlade je ocenio da je Srbija opredeljena za dalji razvoj i unapređenje odnosa u vojno-tehničkoj i vojno-obrazovnoj saradnji, o čemu svedoči i uzlazni trend odnosa Srbije i Egipta u ovim oblastima, saopšteno je iz vlade Srbije. Najvažniji infrastrukturni projekat u Zapadno-Bačkom okrugu je brza saobraćajnica Osmeh, gde su u toku zemljani radovi u dužini od 2,5 km. Izgradnja saobraćajnice rezultirala je time, kako kažu nadležni, što su kapaciteti industrijske zone u Somboru popunjeni i planira se proširenje. Izgradnja brze saobraćajnice Osmeh od 185,5 km povezaće privredne opštine u Vojvodini, ali i ubrzati transport putnika, robe i usluga. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović izjavila je danas na otvaranju konferencije Stručno obrazovanje u Srbiji i osposobljavanje za budućnost da će u Srbiji u školskoj 2024-25. Početi realizacija 30 novih planova i programa nastave i učenja za obrazovne profile stručnog obrazovanja u različitim područjima rada. Ona je navela da se koncept planova i programa srednjeg stručnog obrazovanja zasniva na obezbeđivanju optimalnog odnosa opšteg, stručnog i praktičnog znanja u datoj disciplini. Opština Stara Pazova napravila je značajan korak ka unapređenju svoje infrastrukture i kvaliteta života građana kroz najnoviji projekat javno-privatnog partnerstva u okviru kojeg će pored puteva biti izgrađene i pešačko-biciklističke staze i to u dva pravca. Nastavljamo sa izgradnjom biciklističkih staza, a radit će se od centra Vojke do tržnog centra Big, kao i od Starih Banovaca, ulice Pere Čodanovića do Kablara. Plan je da nakon završetka radova cela opština bude povezana stazama za bicikliste. Naveo je prvi čovek opštine, Đorđe Radinović. Ova inicijativa ima za cilj podsticanje ekološki prihvatljivih načina prevoza, smanjenje zagađenja i promovisanje zdravog načina života među stanovnicima. Biciklističke staze će biti opremljene modernom rasvetom i signalizacijom, što će omogućiti sigurnu vožnju i pešačenje u svako doba dana. U Belegišu na Dunavu juče je održano školsko takmičenje u pecanju gdje su učestvovali učenici osnovne škole Vera Miščević. 15 učenika, 14 dečaka i jedna devojčica uzrasta od 5. do 8. razreda. Ovo takmičenje ima za cilj da promoviše ekologiju, timski duh i ljubav prema prirodi među najmlađima. Prvo mesto je osvojio Miloš Acketa, drugo Jovan Vojvodić, dok je treće mesto pripalo jedinoj devojčici na takmičenju Ivani Bratić. Organizator je bio Stevan Đorđević, nastavnik tehnike i tehnologije u ovoj obrazovnoj ustanovi. Učenici prvog razreda osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca juče su imali poseban čas srpskog jezika u lokalnoj biblioteci Dimitrije Ruvarac posvećen srpskom pesniku Jovanu Jovanoviću Zmaju. Deca su zajedno sa učiteljicom Mirjanom Radisavljević prezentovala projekat o Jovanu Jovanoviću Zmaju, njihovoj prvoj lektiri putem plakata koje su sami pravili i asocijacija. Također su recitovali pesmice, ali i izneli doživljaje koje su poneli sa izleta na kom su posetili kuću našeg pesnika.
Obaveštenje za građane opštine Stara Pazova da će se u petak, 31. maja, izvršiti tretman suzbijanja larvi komaraca sa zemlje na teritoriji opštine. Prema najavi, tretiranje sa zemlje će početi u 8 časova i radit će se sa preparatom koji nije opasan za pčele. Lokaliteti gde će se tretirati su Stara Pazova, Stari Banovci, Belegiš, Golubinci i to na priobalju reka, kod izliva reka, kanala, jezera i bara. Staropazovčanin Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Roland Garrosa, pošto je posle velike borbe u 5 setova u prvoj rundi pobedio Rusa Romana Safijulina rezultatom 3-2 u setovima 4-6, 7-5, 6-4, 6-7, 6-4. 5 setova i više od 4 sata trebalo je Dušanu Lajoviću da savlada ruskog tenisera i izbori plasman u drugu rundu Roland Garrosa. Sutra promenljivo i nestabilno, smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i uberen zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 15, a najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.